Poštovani gledalci, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje GNN-a. Za početak želimo vam sretnu novu 2011. godinu. U ovom izdanju GNN-a osvrćemo se na proteklu godinu iz perspektive fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. U decembru 2009. godine na kormilu reprezentacije Safet Sušić mijenja Miroslava Čiru Blaževića. Safet Sušić, ikona bosansko-hercegovačkog fudbala, po prvi put je izabran kao selektor jedne države. Na selektorskoj poziciji Safet Sušić je debitovao u prijateljskoj utakmici pobjedom protiv Gane, rezultatom od 2:1. Utakmica je odigrana 3. marta na Koševu, a strijelci za našu reprezentaciju su bili Ibišević i Pjanić. Odmah se moglo primijetiti da će reprezentacija BiH pod palicom Sušića igrati sasvim drugim stilom nego što je to bio slučaj kod Blaževića. Selektor je promijenio niz aspekata u vezi reprezentacije kako na terenu, tako i mimo njega. 29. maja, odnosno 3. juna, naša reprezentacija je imala dva teška gostovanja u prijateljskim utakmicama protiv Švedske i Njemačke. U obje utakmice smo poraženi i to sa 4:2 u Štokholmu i 3:1 u Frankfurtu. Iako ne možemo imati primjedbe na igru naše selekcije, ova dva poraza ostavili su gorak ukus u ustima reprezentativaca i miljenika reprezentacije. Protiv Švedske smo dominirali u prvom poluvremenu te nesretno primili gol ramenom na kraju prvog poluvremena. Izdvojit ćemo prelijepi gol Sauhovića iz slobodnog udarca za izjednačenje, a zatim gol Šveđana gdje su četvorica igrača bila u ofsajdu. Dugi odmor bez trenažnog procesa je rezultirao u padu naše igre i zadnjih 30 minuta Šveđani su nas dobili na trku. Drugi gol i svoj prvi jenac u dresu reprezentacije postigao je Ermin Zec. U utakmici protiv Njemačke naša reprezentacija je dobro stajala i dugo imala vodstvo od 1:0. Gol je na otvaranju utakmice postigao Džeko. Na kraju se utakmica završila 3:1 uz dva penala dosuđena za reprezentaciju Njemačke. Jedno od najvećih razočarenja godine bila je prijateljska utakmica na Koševu protiv slabašnog Katra, koji je i realno gledajući u većini susreta bio bolji protivnik. Rezultat je glasio 1:1, a gol za našu selekciju postigao je i Ibišević. 3. septembra startale su kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2012. godine. Bosna je gostovala u Luksemburgu i utakmica je riješena u prvih 16 minuta rezultatom 3:0 u korist Zmajeva. Golove za našu reprezentaciju postigli su Ibričić, Pjanić i Džeko. U sljedećoj utakmici izranjavani Francuzi su demonstrirali svoju moć nad našom selekcijom koja je opet pružila lošu partiju pred domaćom publikom. Bosna je poražena na Koševu rezultatom od 2:0. U Tirani 8. oktobra Zmajevi su dominirali protiv Albanije, ali nas je jedna greška koštala pobjede te se iz Tirane vraćamo sa rezultatom 1:1. Ibišević je bio strijelac za našu reprezentaciju. 17. novembra u Bratislavi Zmajevi su nas ohrabrili odličnom partijom protiv domaće Slovačke u kojoj smo na kraju trijumfali rezultatom 2:3. Strijelci za Bosnu su bili Haris Medunjanin, Miralem Pjanić i Edin Džeko. Zadnja utakmica 2010. godine odigrana je u Antaliji protiv Poljske. Obje reprezentacije su bile sastavljene od igrača iz domaćih prvenstava. Trebamo biti zadovoljni remijom iz ove utakmice u kojoj rezultat glasio 2:2. Strijelci za naše bili su Subošić i Misimović. Što se tiče učinka Bosne i Hercegovine u 2010. godini, statistika izgleda ovako. FIFIna rang lista u pitanju, u 2010. godinu smo ušli na 48. mjestu, da bi do septembra pali za 11 pozicija na 59. mjesto. Nakon septembra penjemo se za 15 pozicija, te godinu završavamo na 44. mjestu. Naredna FIFIna lista izlazi krajem januara. Informacije vezane za projekat prikupljanja utakmica reprezentacije BiH možete naći u opisu ovog videoklipa. U opisu također možete naći stranice vezane za informacije i statistiku ove emisije GNN. Pogledajte i prethodne emisije vezane za reprezentaciju BiH. Toliko za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.